Hristos se vaznese. Može li se čuti žubor malog potočića pored velike bujice koja kuči i nosi sve pred sobom? Hoće li ko obratiti pažnju na mali brežuljčić pred ogromne neboparne planine koja stoji pored njega? Rekli bismo da neće. Tako se i mi osjećamo sada pozvani da vam kažemo reč prisustvu našeg oca i igumana, čije nas propovedi okrepljuju i vode kroz reku ovog, kroz buru ovoga života. Ali eto, blagodati Božjoj, sve je moguće, blagodati koja sve ustrojava na spasenje nas, pa da i mi, smeljujući se i uzdajući se u blagoslov Oca našeg, kažemo i danas koju reč, nadamo se na korist vama i nama. A još i u drevno vreme, jedan car, jedan prorok, David, vapio duhom kroz vekove Bogu: pomagaj, Gospode, jer nesta svetih. I misle mnogi da se te reči upravo odnose na naše vreme, vreme kada je sve vidljivo, sve se nudi osim svetosti. Ali ipak vidimo i u današnje dane, naše dane, da se kanonizuju novi svetitelji, da se pišu nove službe, da se otkrivaju mošti. Pa kako onda nema sveti? Ali vidimo takođe da sve te svete, iako su praktično naši savremenici, mi ipak upoznajemo kroz priče, kroz knjige, kroz svedočanstva. Iako smo živeli u isto vreme kad i oni, nismo se susreli sa njima, nismo ih prepoznali kao svete. I nameće se odgovor zašto je to tako. Nameće se odgovor da kroz vihor tih svih brojnih ponuda, svih tih blještećih ponuda, današnje čovečanstvo nema potrebu za svetiteljima. Da ne možemo da se pokorimo blagodati koja iz njih izbija. Ne možemo da se smirimo i poslušamo njihove tihe i blage savete. Da nismo spremni da čujemo reč o krstu. Ali pored toga, evo, svakoga dana crkva bruji o svojim svetima, onima koji su primili blagodat Božju, koji su i sami postali bogovi po blagodati. I danas nam bruji o jednom velikom
caru, jednom velikom apostolu, caru koji bi uvršten u red zajedno sa apostolima. Dade mu se naziv ravnoapostolni. No, broj nas koji smo se ovde sabrali jasno pokazuje kolika je naša potreba za svetiteljima, kolika je naša potreba za blagodaću. Duša opijena strastima, zatrpana gresima i nesposobna da primi blagodat. I ne samo nesposobna da primi, već joj se i svesno protivi. A Gospod je dao slobodu crkvi svojoj, i ne samo crkvi, već svakom čoveku dobre volje, dao slobodu da čuje reč Božju, da poveruje, da se krsti bez ikakve bojazni, a sve to kroz svog velikog cara Konstantina. Jer behu do tada čitava tri veka strašni progoni crkve Božje. I svako ko je poverovao mora je dobro biti natopljen blagodaću, da prezre ovaj svet i sve u njemu, da prezre sam život svoj, da uzme krst svoj, pođe za Hristom. I tako se regrutovala vojska Hristova, vojska mučenika, vojska stradalnika i ispovednika. Ali došlo je vreme i Gospod je u srce mladog Konstantina, kroz njegovu takođe oblagodaćenu majku, caricu Jelenu, sadio blagodat Božju. I zrak svetlosti istine zasijao je u njegovom srcu. I sinoć smo čitali i o možda toj prekretnici koja se u njegovom životu desila, o toj žrtvi, toj ljubavi i samilosti koju je pokazao. Kaže da je od tada i dobio blagodat i da je ozbiljnije krenuo da se zanima za hrišćanstvo. I u odsudnoj borbi javlja mu se na nebu veliki krst i poruka: ovim pobeđuj. I prihvatio je car Konstantin krst kao znak pobede i krstom krenuo u veliku i strašnu borbu. Borbu ne ovakvu kao što su ove vidljive borbe, gde se mačem proliva krv, gde se užalošćuje za kratko vreme, budući da i pobednici i poraženi svi na kraju završavaju u grobu. Počeo je borbu za carstvo nebesko, za večnost. I to ne samo za sebe, već za sav narod Božji. Najpre za narod u svome carstvu, koje je tada zahvatalo veliki deo poznate vaseljene, ali i za narode u drugim carstvima. Pa imamo tako zapisano pismo cara Konstantina persijskom caru Saporu. Sapor je tada bio jedan od najvećih mučitelja hrišćana u svetu,
ali ne zato što je on lično mrzao hrišćane, već podgovoren sveštenicima svojim neznabožačkim ognjepoklonicima, budući da je hrišćanstvo i u Persiji već dosta bilo uzelo maha, pa plašeći se sveštenici za Ratrustrini, za sebe, svoju budućnost, podgovoriše cara da počne strašno mučenje na hrišćane. Pa imamo zabeleženo, dakle, pismo cara Konstantina, gde mu on piše da se ne plaši, da će mu pošteđivanje hrišćana, puštanje, da se mole svom Bogu doneti neku nesreću. Jer i on sam bio je nekad idolopoklonik, ali primio je hrišćanstvo, uzeo krst svoj i taj krst mu je upravo podario pobedu nad svim neprijateljima njegovim. I zabeleženo je u istoriji da je i car Sapor od tada prekinuo gonjenje hrišćana. A dakle, danas imamo cara Konstantina i dakle, šta nam on nudi? Upravo krst. A vidimo šta se danas sve nudi. Danas, kada imamo slobodu da služimo Bogu, nezadovoljni tom slobodom, prezrevši je, mi tražimo neke druge, neke nove slobode. I koliko god da ih izmišljamo i koliko god da ih prihvatamo, duša se naša ipak osjeća neslobodna, isputana, a ne znamo zbog čega. I onda, i mada imamo sve, mada živimo u izobilju, stalno vičemo da ništa nemamo, stalno novi ratovi, novi sukobi. I stalo neke ponude, neke brze sreće. Sreću koju obećavaju da će stići odmah, ali niko ne pominje dokle će ona trajati. I uhvativši se na taj lepo obojeni slatki mamac, mi svoju slobodnu volju koja nam je data da služimo Bogu i da se ispunimo blagodaću Božjom i tom slobodom i tom radošću koja je u Hristu, mi svesno odbacujemo tu slobodu i počinjemo da sramno robujemo strastima i da sramno prihvatamo sve to što nam ovaj bezblagodatni svet nudi. A crkva upravo nudi krst. Krst i stradanje. Ne obećava crkva nikakvu sreću, nikakvo zadovoljstvo u ovom životu. Ali evo ipak, kroz 2000 godina, ona stoji kao tvrđava i stub istine. I zamislimo se malo i vidimo koliko je to čudo Božje. Čudo Božje pogotovo u današnje vreme koje trči za tim varljivim prolaznim srećama. Šta će današnji čovek odgovoriti na ponudu krsta? Krst je ludost onima koji ginu. Još je apostol Pavle to govorio onom potopu greha i idolopoklonstva nalazećem se u neznabožačkom svetu, a to kroz vekove govori i nama. A mi, eto, imajući krst kao znak pobede, imajući cara Konstantina i majku njegovu, imajući more svedoka
jer svi svetitelji, koliko god ih ima, poneše krst svoj, pođoše za Hristom. I kroz ovaj život oni pretrpeše mnogobrojna stradanja, ali ih Bog proslavi i evo, slavi ih kroz sve vreme, kroz svu večnost. I mi, koji smo u crkvi, takođe ih slavimo i kroz njihov spomen, blagodat koja je u njima, deluje i na naše duše. I mi postajemo obogaćeni blagodaću. Blagodaću koja, kako rekao smo, pokazuje nam u stvari koliko smo mi daleko od njih, blagodaću koja nas privodi u smirenje i u pokajanje. I juče vide su svetoga Stefana Piperskoga, ispuni smo se miomirisom njegovih svetih moštiju, danas ravnoapostolnog cara Konstantina, i seti smo se krsta kojim je on pobeđivao i kojim sva crkva pobeđuje kroz svu večnost. Sutra već, odnosno već večeras, crkva naša slavi još jednog krstonosca, svetoga kralja Jovana Vladimira, kralja, apostola, mučenika, podvižnika. Sve vrline u sebe sabranome i, dakle, veliko svetilo našega naroda. Onoga koji je primjer, pogotovo nama Srbima, kroz vekove, kako se pobeđuje, kako se stvara država, kako se stvara Hristov narod. Imajući njih i sve svete pred sobom, umolimo Gospoda da nam da sile i snage da ne zaboravimo prvo njih svetitelje i da ne zaboravimo ni onoga koji kroz njih dela Gospoda našeg Isusa Hrista, čvrsto priljubljeni uz njega, prođemo kroz mutnu bujicu ovoga sveta i da blagodaću Božijom, jako grešni i zranavljeni, pribegavajući pokajanju, imajući veru u Gospoda da nas može spasti, da i mi u večnosti slavimo vaznesenoga Gospoda, koji se vaznese i eto telo naše proslavi za večnost, da ga slavimo zajedno sa Ocem i Duhom Svetim u vekove vekova. Amin. Hristos se vaznese. Hristos se vaznese.